U Božoj blizini nema straha. Jahva mi je svjetlost i spasanje, koga da se bojim? Jahva je štit života moga, pred kime da strepim. Kad navale na me zlotvori da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Nek se vojska protiv mene utabori, srce se moje ne boji, neki rat plane protiv mene, i tada pun sam pouzdanja. Za jedno molim Jahvu samo, to ja tražim, da živim u domu Jahvinu sve dane života svoga, da uživam milinu Jahvinu i dom njegov gledam. U sjenici svojoj on me zaklanja u dan kobni, skriva me u skrovištu šatora svoga, na hridinu on me uzdiže. I sada izdižem glavu iznad dušmana oko sebe. U njegovu ću šatoru prinositi žrtve radosne, Jahve ću pjevati i klicati. Slušao Jahve glas moga vapaja, milostiv mi budi, usliši me. Moje mi srce govori, traži lice njegovo. Da, lice tvoje, o Jahve, ja tražim. Ne skrivaj lice svoga od mene, ne odbiju gnjev u slugu svoga. Ti, pomoći moja, nemoj me odbaciti i ne ostavi me, Bože, spasitelju moj. Ako me otac i mati ostave, Jahve će me primiti. Nauči me, Jahve, putu svojemu, ravno me stazom povedi poradi protivnika mojih. Bijesu dušmana mojih ne predaj me, jer ustadoše na mene svjedoci lažni koji dašću nasiljem. Vjerujem da ću uživati dobro Jahvina u zemlji živih. U Jahvu se uzdaj, ujunači se, čvrsto nek bude srce tvoje, u Jahvu se uzdaj.